Za 45. derbi u šampionatu Jugoslavije vladalo je zaista ogromno interesovanje. Stadion Jugoslovenske narodne armije bio je mali da primi sve one ljubitelje fudbala koji su želeli da prisustvuju ovom susretu. Postojao je predlog da se utakmica igra na stadionu Crvene zvezde, popularne Marakani, no to Partizan nije prihvatio i po mišljenjima nekih ostao zbog toga kraći čitavih milion dolara. Slobodan udarac izveo Džajić, prečka je spasila golmana Partizana, tu je Jeftić, zajedno se snašao bek crveno-belih, rezultat 1:0 za Crvenu zvezdu, 17. minut susreta. Možete to videti i na semaforu na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Sjajna atmosfera je vladala na ovom susretku, prisutno je bilo čitavih 55.000 gledalaca. Detalji iz drugih 45 minuta, 1:1. Strelac je Hošić, oklevala je odbrana Crvene zvezde i Partizan je izjednačio rezultat, naravno radost na južnoj tribini stadiona. Sve se to dogodilo u 47. minutu susreta. Džajić u majstorskom prodoru, Aćimović, udarac u njegovom stilu, 2:1, 61. minut, ponovo vodi Crvena zvezda. Nisu uspjeli fudbaleri Partizana posle tog pogotka da preuzmu inicijativu, Crvena zvezda i dalje napada. Soka lopta u 16 terac. Šta će se dogoditi svega ovoga? Evo Džajića, evo novog pogotka, 3:1, Jeftić je bio u prodoru, Džajić mu je, možemo reći, oteo loptu, ušao u 16 terac, 86. minut utakmice, konačan rezultat susreta, 3:1 u korist Crvene zvezde.